Evo Milovan. Ivana Ljubića, Bambusa, pozdrav Ivana Publika, ja bi vam pozdravio! Ide samo on. Da vidimo šta se sada pokazati. Čekamo, evo da dođe. Bolje, braće Šušća. Imao to veze Jugoslavije? Idi, idi. Uče ga za sebe. Milovan. Konstrukcija. Areni. Konstrukcija. Ja ću vas malo pozdraviti, evo kako ću što prijatelj Rakitno sa svojim ime i bikome.